Inicijativu za pokretanje festivala dalo je Udruženje građana za inicijative u obrazovanju, kulturi i umetnosti INART, koje se bavi kreiranjem i realizacijom različitih kulturnih, umetničkih i obrazovnih programa iz Beograda. Opština Golubac, privredno društvo Tvrđava Golubački grad i turistička organizacija iz Golubca podržali su održavanje festivala i obezbedili da program bude besplatan za posetioce. Jedna sjajna i značajna manifestacija za Golubac, za kulturu, razvoj kulture u opštini Golubac, to je festival koji se zove MIMIK, Međunarodne igre muzike i kulture. Tokom 6 dana bit će sjajnih dešavanja muzičkog programa od predstavnika koji se bave muzikom, izvornim stvaralaštvom do preko rock koncerta i jedan, nadamo se, velelepni koncert na samoj tvrđavi, to je koncert Filharmonije mladih. I očekujemo veće interesovanje ljudi koji nisu dolazili u Golubac, jednog drugog segmenta turista koji bi došli i koji bi posetili tvrđavu i kulturne dešavanja koje se na samoj tvrđavi. Kamp Filharmonije mladih i završni gala koncert na Golubačkoj tvrđavi, koji će se održati u subotu 26. augusta u 20 sati, glavni je događaj festivala koji se inače za vrijeme njegovog trajanja odvija i na drugim lokacijama u Golubcu. Ove godine zemlja partner je Belorusija, tako da će se na festivalu predstaviti i umetnici iz ove zemlje. Koncertom Filharmonije mladih će dirigovati maestro Đorđe Pavlović, a na završnom koncertu Filharmonije mladih 26. na Golubačkoj tvrđavi nastupit će i prvakinja opere Narodnog pozorišta u Beogradu Sanja Kerkez. Pored gala koncerta Filharmonije mladih, koji će biti svojevrsni piknik pod otvorenim nebom na Golubačkoj tvrđavi, festival MIMIK čine i drugi koncerti koji će se dešavati u parku u Golubcu od 21. do 25. augusta. Večeras u Gradskom parku u 21 sat nastupit će bend Ljubičice iz Pančeva, koji su akademski muzičari, ali će se pored koncerta sa Filharmonijom mladi predstavljati svojom autorskom muzikom. Sutra u sredu nastupit će lokalni bendovi, a u četvrtak grupa Nevrida iz Minska, koja će se predstaviti svojom autorskom muzikom. U petak koncert će održati trio Kazablanka, koji će imati koncert filmske muzike pod nazivom Muzika pokretnih slika. Ovaj trio čine operske umetnice Branislava Podrumac i Nataša Radovanović uz klavirsku pratnju Dragane Bunjac-Anđelić. Svi programi festivala MIMIK 2017. Golubac besplatni su za publiku.